Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Vojska Srbije čuvaće i štitiće vojnu neutralnost Srbije, ali ne na papiru, već stvarnu vojnu neutralnost, poručio je danas predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Vučić je na promociji najmlađih oficira Vojske Srbije istakao da Srbija mora da ima jaku vojsku u svetu nesigurnosti, izazova i nepredvidivosti. Svečanom ceremonijom u prve oficirske činove promovisana su 152 kadeta Vojne akademije i Medicinskog fakulteta VMA. Najboljim mladim oficirima predsjednik Aleksandar Vučić uručio je pištolje sa posvetom. Nećemo stati, idemo dalje u nove pobede kao ponosni oficiri Vojske Srbije, poručio je prvi u rangu Ognjen Zlatić. Prvi put je na svečanosti promocije nastupio konjički vod garde. Epidemiološka situacija u opštini Stara Pazova je stabilna, saznajemo iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U tri COVID ambulante na teritoriji Staropazovačke opštine javlja se 35 do 40 pacijenata dnevno. Od toga svega nekoliko njih je sa nekim od simptoma prehlade ili gripa. U poslednje vreme nije registrovan ni jedan slučaj koronavirusa. Dnevno se testira serološkim testovima 20 pacijenata, uglavnom na lični zahtev zbog putovanja, odlaska u banje ili bolnice ili na zahtev poslodavca. Zbog početka školske godine u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi sa velikom neizvesnošću iščekuju priliv pacijenata u narednoj nedelji, kada će se znati da li je polazak dece u školu povećao broj inficiranih. Iz nadležnog Doma zdravlja apeluju na sugrađane da i dalje poštuju preporučene preventivne mere. Juče je u klubu za odrasle i starija lica održana prva u nizu radionica posvećenih korisnicima i pružaocima usluga porodičnog smeštaja za odrasla i starija lica, odnosno usluge koja se praktično odnosi na hraniteljstvo, samo što su korisnici odrasla lica, najčešće sa smetnjama u razvoju. 20 učesnika je prisustvovalo radionici koja se odnosi na komunikaciju i socijalne kontakte, dok će na narednim radionicama biti odrađene i teme koje se odnose na zdravlje, ishranu i razvoj veština. Radionice pripremaju stručni radnici Centra za socijalni rad, kao i nekoliko drugih stručnjaka za posebne oblasti koje će u svojstvu saradnika uzeti učešće u ovom projektu. Radionice su deo projekta Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova Živimo pod istim krovom 2, koji je podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Sportsko-rekreativna manifestacija Dan pešačenja, koju organizuje Planinarski savez Srbije, održava se od 2014. godine na teritoriji cele Srbije. Na inicijativu Planinarsko-sportskog društva iz Stare Pazove i Staropazovačka opština je pešačila po drugi put zaredom. Ljubitelji pešačenja i prirode iz Staropazovačke sredine šetali su omiljenim šetalištem, stazom koja spaja Staru i Novu Pazovu, i na zdrav način priključili se obeležavanju Dana pešačenja u Srbiji. Ja sam bila i prošle godine sa mojom drugaricom na ovoj akciji, u cilju kako jeste cilj ove akcije da promovišemo zdrav život i fizičku aktivnost i kretanje. Bila sam sa 5 godina na vrh Ježevac. Puno volim da planinarim zato što je tamo lijepo. Anđela. Koliko imaš godina? 4 godine. Da. Hoćeš se umoriti tamo dok budeš pešačila? Ne. Jedna lepa akcija koju trebaš. I vidim da ima jako dosta ljudi ovdje i treba pozdraviti, ja je pozdravim. Istraživanja pokazuju da tek svaki drugi stanovnik Srbije svakodnevno pešači 30 minuta. Živimo ne ova moderna, tako da kažem, turbo vremena, gdje svi dosta vremena provodimo pod raznim vidovima stresa, da li na poslu, dosta vremena provodimo usled, odnosno držeći koje kako, ono tehnološke čuda, telefone, tablete u rukama, i ovo je prilika da se malo podsjetimo nečemu što je bitnije od svega toga, kao što rekao, to je nešto zdravlje. Akcija pešačenja u Staroj Pazovi okupila je više od 100 rekreativaca različitih starosnih dobi. Učesnici su po pređenoj ruti dužine 10 km, druženje u okviru Dana pešačenja nastavili u Staropazovačkom parku za korak bliže zdravlju.
Humanitarna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Staropazovačkog crvenog krsta i Novosadskog zavoda za transfuziju krvi Vojvodine realizovaće se sutra 13. septembra u Domu kulture u Novim Banovcima u periodu od 9 do 13 časova. Pozivaju se građani da se odazovu akciji kako bi se uspostavile stabilnije rezerve krvi uz parolu Spasi život, daj krv. Bioskop Staropazovačkog centra za kulturu počinje sa radom sledeće nedelje. Naime, za najmlađe je organizovana projekcija animiranog porodičnog filma Super junak Sam Sam, dok će u večernjem terminu prikazivati se dvočasovni film Srđana Golubovića Otac, u kojem glavne uloge tumače Goran Bogdan, Boris Isaković i Nikola Rakočević. Super junak Sam Sam se prikazuje od 18 časova u Staroj Pazovi u ponedeljak i utorak 14. i 15. septembra, u Novoj Pazovi u sredu 16. septembra, dok će u Starim Banovcima biti prikazivan u četvrtak 17. septembra. Ovim danima u navedenim mestima od 20 sati prikazivaće se film Otac. Nadležni apeluju na posetioce da se pridržavaju svih epidemioloških mera koje se pre svega odnose na nošenje zaštitnih maski, držanje odstojanja u salama, što će biti omogućeno tačno obeleženim sedištima u salama i korišćenje dezinfekcionih sredstava. Inače, cena karte iznosi 250 dinara. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da se na državnom putu prvog A reda broj 2 autoput Miloš Veliki tokom vikenda u popodnevnim i večernjim satima očekuje povećan intenzitet saobraćaja. Duž autoputa Miloš Veliki na portalima sa izmenljivom saobraćajnom signalizacijom biće istaknuta obaveštenja o zadržavanjima na naplatnim stanicama i stanju na autoputu. Apeluju na učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu, drže bezbedno odstojanje i poštuju saobraćajnu signalizaciju. Tokom vikenda ostaje sunčano i toplo na jugu Banata i u Donjem Podunavlju. Povremeno će duvati jak jugoistočni vetar. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se u rasponu od 28 do 32 stepena. Slično vreme možemo očekivati i od nedelje. Poštovani gledalci, bile su to vesti. Ostanite i dalje uz programe RTV Stara Pazova.